Dobroveče, na programu radio televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Vlada Srbije usvojila je danas predlog zakona o budžetu za 2018. godinu kojim su planirani prihodi u iznosu od 1,178 milijardi dinara, a rashodi 1,207 milijardi dinara. Osnovni ciljevi budžeta za narednu godinu fokusirani su na održavanje postignute makroekonomske stabilnosti i nastavak primene mera fiskalne konsolidacije, kao i dalje smanjenje učešća javnog duga u bruto domaćem proizvodu započeto u 2016. godini. Uslovi za dobijanje statusa grada pored broja stanovnika mogu biti i poseban geografski ili ekonomski položaj ili posebne specifičnosti kao što su, na primjer, blizina državne granice ili drugi istorijski razlozi. U Sremu status grada za sada ima Sremska Mitrovica, a prvi čovjek opštine Stara Pazova uputio je lokalnim odbornicima inicijativu da ova sremska opština dobije status grada koja će se pred njima naći u petak na 21. sednici Skupštine opštine. Prema popisu iz 2011. u opštini Stara Pazova živi 65.792 stanovnika, među kojima i Slovaci, Hrvati, Mađari i Romi, što nije i najvažniji uslov za dobijanje statusa grada kada se govori o broju stanovnika. Povoljan saobraćajno-geografski položaj opštine Stara Pazova na 30 km od Beograda i 40 km od Novog Sada, kao i činjenica da kroz nju prolaze dva međunarodna puta, međunarodna železnička pruga, biciklistički koridor broj 4, neposredna blizina Beogradskog aerodroma Nikola Tesla i Batajničkog vojnog aerodroma, argumenti su opštine Stara Pazova sa preko 1000 privrednika i blizu 3000 malih preduzetnika, te pozitivan trend smanjenja broja nezaposlenih. Ova opština zaslužuje status grada, objašnjava Radinović. U prilog svemu tome ide i podatak da u opštini funkcioniše 5 javnih preduzeća za obavljanje poslova u komunalnim i drugim delatnostima, dom zdravlja, centar za socijalni rad, turistička organizacija, centar za kulturu i narodna biblioteka, dok svoje ispostave ima čak 9 državnih institucija. U vrtićima i školama obrazuje se oko 5000 đaka, kojima je na raspolaganju 51 sportska organizacija i 19 amaterskih društava. EBS je pokrenuo projekat izgradnje vetroparka u Kostolcu snage 66 MW, koji će strujom moći da snabdeva 30.000 potrošača. Za investiciju vrednu 97 miliona evra, 80 miliona biće obezbeđeno iz kredita Nemačke razvojne banke sa kojom je danas potpisan ugovor. Plan je da gradnja počne 2019. a proizvodnja struje godinu dana kasnije. Na 4 lokacije biće podignuto 20 stubova sa vetrogeneratorima. Procenjuje se da je u Srbiji oko 80.000 ljudi inficirano virusom hepatitisa C, a državni sekretar Ministarstva zdravlja Meho Mahmutović očekuje da će sledeće godine za te pacijente biti uvedena savremena terapija o trošku zdravstvenog fonda. On je naglasio da je hepatitis C ozbiljan javno-zdravstveni problem i da je Ministarstvo zdravlja formiralo specijalnu posebnu radnu grupu u okviru Republičke stručne komisije koja je izradila nacionalni plan za postavljanje dijagnoze i uvođenje savremene terapije. Tokom globalne kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja prema ženama, koja se svake godine obeležava širom sveta od 25. novembra do 10. decembra, Zavod za ravnopravnost polova će u 6 vojvođanskih opština i gradova u okviru kampanje Kroz život bez nasilja organizovati predavanja i diskusije na temu rodno zasnovanog nasilja i merama zaštite. Tribine su već održane u Sremskoj Mitrovici i Rumi, sinoći u Staroj Pazovi u saradnji sa lokalnom samoupravom i ženskom odborničkom mrežom. Borba protiv nasilja prema ženama ne sme da se svodi na sigurne kuće i saniranje već nastalih posledica, već mora da podrazumeva aktivnu prevenciju, osnaživanje i informisanje žena, istakla je direktorka Zavoda Dijana Milović. Upravo iz tog razloga Zavod za ravnopravnost polova organizuje ova predavanja kako bi javnost bila informisana o tome šta je rodno zasnovano nasilje, koje su nadležnosti institucija uključenih u sistem zaštite od nasilja i o novinama u zakonodavstvu Srbije u okviru kojih predstavlja i novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici.
Umetničko udruženje Nova Pazova izabralo je za novembarsku izložbu u galeriji Kulturno-poslovnog centra najznačajnije blago srpske i duhovne kulture, ikone koje izlaže Boško Jovanović, akademski slikar iz Starih Banovaca. Izložbu je otvorio protonamestnik Đorđe Kovljen, paroh crkve u Belegišu, na kojoj je na ulaznim vratima upravo ovaj umetnik ostavio trag za nezaborav. Boško Jovanović je svoj izuzetan talenat usavršavao na Višoj pedagoškoj školi Likovni odsek, gde je diplomirao, i na Visokoj školi lepih umetnosti odsek fuzija stakla u Italiji. Nakon Italije, Nemačke i Grčke, gde je živeo i radio, Boško Jovanović je došao u Stare Banovce i nastavio sa umetničkim radom. Njegovih ruku delo su i vitraži na prozorima Rimokatoličke crkve u Novim Banovcima i u biblioteci Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve u Beogradu. Dragan Perišić, fudbalski trener iz Beograda, novi je šef stručnog štaba Jedinstva i Stare Pazove. Novi trener će zvanično sa radom u Jedinstvu početi polovinom januara, kada krenu pripreme za prolećni deo prvenstva, a na klupi je zamenio Milana Vujasina, koji je posle 4,5 godine napustio ekipu. Jedinstvo je jesenji deo prvenstva u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug završilo na prvom mestu sa 35 bodova. Sutra oblačno, mestimično sa kišom, na višim planinama sneg. Jutarnja temperatura 4, dnevna 8 stepeni. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno večer.